Kao što znate, mi smo počeli da proučavamo, odnosno nastavljamo naše proučavanje Evanđelja po Mateju. Evanđelje po Mateju, završili smo poslanicu Jovanovu i sada idemo redom Evanđelje po Mateju. Danas se nalazimo u 11. glavi i čitat ćemo od 7. do 15. stiha. Evanđelje po Mateju, 11. glava, od 7. do 15. stiha, reč Gospodnja ovako nam kaže. A kad ovi otidoše, poče Isus ljudima govoriti o Jovanu. Šta ste izišli u pustinji da vidite? Trsku koju ljulja vetar? Ili šta ste izišli da vidite? Čoveka u meke haljine obučena? Eto, koji meke haljine nose po carskim su dvorovima. Ili šta ste izišli da vidite? Proroka? Da, ja vam kažem, i više od proroka. Jer je ovo onaj za koga je pisano. Eto, ja šaljem anđela svojega pred licem tvojim, koji će pripraviti put tvoj pred tobom. Zaista vam kažem, ni jedan između rođenih od žena nije izišao veći od Jovana Krstitelja, a najmanji u carstvu nebeskome veći od njega. A od vremena Jovana Krstitelja do sad carstvo nebesko na silu se uzima i sileđi je dobijaju ga. Jer su svi proroci zakon proricali do Jovana. I ako hoćete verovati, on je Ilija što će doći. Koji ima uši da čuje, neka čuje. Mi smo prošli put proučili pitanje koje je Jovan poslao preko svoja dva učenika, Jovan Krstitelj, kad je bio bačen u tamnicu, zato što je ukorio cara Iroda. Poslao je pitanje preko svojih učenika Gospodu Isusu Hristu, kad je Gospod Isus bio u zenitu svoje službe, čineći velika čudesa. I pitao je pitanje, ko si ti? Jesi li ti onaj što treba da dođe ili drugoga da čekamo? Ovo pitanje koje su Jovanovi učenici postavili Gospodu Isusu, postavili su ga javno pred celim narodom, kad je Gospod govorio i kad je Gospod isceljivao sve bolesti. Gospod Isus je njima pokazao svojim bogočovečanskim delima i učenjem da je on zaista Mesija, bogočovek, i da ne trebaju drugoga da čekaju. On je onaj o kome su svi proroci govorili. A pošto su ovo pitanje postavili javno pred narodom, da ne bi njihovo pitanje učenika Jovana Krstitelja izazvalo sumnju u srcima naroda koji je slušao ovo pitanje, da ne izazove sumnju kod naroda da zaista Jovan Krstitelj je neka prevrtljiva osoba, oni su mogli da pomisle da je to bilo pitanje Jovanovo, da je Jovan počeo da sumnja, a pre toga je Jovan propovedao neustrašivo i nepokolebivo, nedvosmisleno, dolazećeg Mesiju Isusa Hrista u pustinji. I verovatno narod je kazao, sada je znači Jovan promenio svoje mišljenje. Jovan je sada u tamnici bačen, verovatno se otreznio kad je u zatvor, i došao je do normalnog svog uverenja, ubeđenja. Verovatno se je presvjedočio da nije bio u pravu kada je govorio o Gospodu Isusu Hristu kao Mesiji. I sada, sve ovo je moglo doći u mislima naroda kad su čuli pitanje učenika Jovanovih, i sada Gospod želi da odstrani ove sumnje i govori o pravoj veličini Jovana Krstitelja. Stih 7 kaže, a kad ovi otidoše, učenici Jovanovi od Gospoda Isusa Hrista, poče Isus govoriti o Jovanu. Kad su oni otišli, znači pred narodom je postavljeno pitanje.
čim su oni otišli? Nije teo pred njima da govori, da ne bi pomislio Jovan da mu Isus laska. I ovdje se drži Gospod Isus onoga pravila, ako nekoga hvališ, nemoj da ga hvališ u lice, nego ga hvali kad on nije prisutan tu. Tako Gospod Isus postavlja ovo pitanje, odnosno govori o Jovanu pred celim narodom. I on govori o karakteru i o službi Jovana Krstitelja. I želim da im kaže da Jovan nikada nije promijenio svoje mišljenje o Mesiji, o Hristu. On je ostao i dalje čvrst i postojan, iako je u zatvoru. I ove Kristove reči potvrđuju da smo bili u pravu prošli put kada smo proučavali prvi deo stiha, prvi deo ovog poglavlja u 11. glavi, kad smo kazali da Jovan nije poslao svoje učenike zbog sebe. Nije Jovan sumnjao da je govorio ispravno o Isusu Hristu i da Hristos možda nije taj o kome je on govorio, već je on to naterao svoje učenike da zbog učenika pita, jer učenici nisu imali ispravno mišljenje o Gospodu Isusu Hristu, pa niti o samome Jovanu Krstitelju. I sada mudro Jovan Krstitelj iz zatvora šalje svoje učenike koji su došli kod Gospoda Isusa uznemireni zbog slave Hristove koja raste, da obaveste Jovana kako Hristova slava raste, da Jovan sada hoće njih da ispravi, da koriguje, da oni pitaju direktno Gospoda Isusa, da Isus kaže je li Jovan u pravu što je govorio o Mesiji, ko je Isus Hristos. Pogledamo sada kako Gospod Isus govori o karakteru Jovana Krstitelja. Prvo da vidimo njegov karakter. A kad ovi otidoše, poče Isus ljudima govoriti, a bilo jako velika masa ljudi, o Jovanu. Šta ste izišli u pustinju da vidite? Trsku koju ljulja vetar? Ili šta ste izišli da vidite? Čoveka u meke haljine obučena? Eto koji meke haljine nose po carskim su dvorovima. Prvo, Jovan kaže, Gospod Isus kaže za Jovana da je Jovan ostao čvrstog i nepokolebivog karaktera i uverenja do samoga kraja. Sve što je Jovan svedočio o Hristu bilo je istina. Jovan nije bio licemer. Jovan je čak rekao da on nije dostojan da odreši obuće na nogama Gospoda Isusa Hrista. On se u početku, kad je Isus došao na Jordan da se krsti, Jovan se opirao i rekao je, ne treba ja tebe da krstim, nego ti treba mene da krstiš. A Gospod Isus njemu kaže, stavi sad, jer nam treba tako ispuniti pravdu Božju. Tako vidimo da je Jovan Krstitelj bio potpuno i tvrdo uveren u vezi Gospoda Isusa. Zato sada Gospod Isus kaže za Jovana, javno pred narodom, šta ste izašli u pustinju da vidite? Trsku koju ljulja vetar? Jer kada su došli učenici Jovanovi i kazali ko si ti ili druga da čekamo, jesi ti onaj što treba da dođe, narod je mogao da pomisli da je Jovan promijenio mišljenje. Da je Jovan jedna obična trska koja se ljulja na svaki povetarac. Da je Jovan nestabilnog i prevrtljivog karaktera. I sada ih Isus podseća i kaže, da li čovjek koga ste vi izašli da slušate u pustinji judejskoj, kod koga ste vi došli da vas krsti, da li je to čovjek prevrtljivog karaktera kao što je trska, koju ljulja svaki vetar? Da li ste ikada čuli da je Jovan promijenio ili menjao svoje mišljenje, uverenje, da je pravio nekada kompromis? Da li je menjao svoje standarde života? Zato Isus kaže, šta ste izašli da vidite trsku? Jovan je krštavao kod Jordana. Oko Jordana je bilo mnogo trske. I ovo je jedna živa ilustracija koju je narod lako prepoznao. Trske su lake, dugačke, svaki povetarac je mogao da je ljulja levo desno kako je hteo. I sad se postavlja pitanje da li je Jovan Krstitelj bio takav?
koji je juče ovako verovao, a danas veruje ovako. Prevrtljivog karaktera. Narod je znao da Jovan nije bio takvog karaktera u svom presvjedočenju. Ako je ikada bio čovjek na zemlji koji je bio čvrstog karaktera, nepromenljivog svog uverenja, to je bio Jovan Krstitelj. Bio je hrabar da ukori čak i književnike i farizeje i sadukeje kad su dolazili kod njega. Čak je ukorio i samoga cara Iroda kad je Irod hteo da uzme ženu brata svojega Filipa. Jovan mu je rekao, ti to ne smeš da radiš. Jovan je bio, dakle, čovjek koji je bio neustrašivih principa. On je bio u stanju svakome u oči da kaže ono što nije bilo u redu. Zbog takvoga svog stava, zbog takve svoje čvrstine, Jovan je bačen sada u zatvor. Narod je dobro znao da Jovan nije bio čovjek bez hičme i neodlučan. Jovan je imao mnoge divne prilike da privuče popularnost od naroda. Malo da napravi kompromisa, ceo narod je mogao da sledi Jovana. Čak je mogao da pridobije u sebe i naklonost tadašnjih vlasti. Da je samo hteo malo da napravi kompromisa. Narod je čak toliko imao visoko mišljenje o Jovanu Krstitelju da su pomislili da je Jovan sam Hristos, piše u Lukinom evanđelju 3.15. Da Jovan nije bio ovako direktan u svom ophođenju sa ljudima i da nije bio ovako pošten, on bi pridobio ogromne mase u sebe, bio bi najpopularniji čovjek svojega vremena. Čak bi dobio i pridobio simpatije književnika, farizeja i sadukeja. Međutim, kada su književnici, farizeji i sadukeji došli na Jordanu da ih Jovan kršta, i kad je Jovan video njihovo licemerstvo i njihovu prazninu, i kad je video da oni blaze se krsta, nisu ni pokajali, čujte šta im je kazao. U Matiju 3.7 i dalje kaže: a kad vide Jovan mnoge farizeje i sadukeje idu da ih krsti, reče im: porodi aspidini, ko kaza vama da bežite od gneva koji ide? Rodite dakle rod dostojan pokajanja. I ne mislite i ne govorite u sebi: imamo oca Avrama, jer vam kažem da može Bog i od kamenja ovoga podignuti decu Avramu, već i sekira kod korena drvetu stoji, svako dakle drva koje ne rađa roda sječe se i ogon se basi. Evo, to su riječi koje je Jovan oslovio književnike, farizeje i sadukeje. To su riječi iskrene, poštenog čoveka, čoveka koji je nepoljuljan, čoveka koji ima tvrde uverenja, koji ne laska ljudima, koji govore pošteno i istinski u licu. Kao što je neko kazao, pravo je pravo, pa makar da je ceo svet protiv toga, a krivo je krivo, pa makar da je ceo svijet za to krivo. Jovan je bio takvog karaktera. Makar da ceo svijet bio protiv toga, on je ostao čvrsto u svom uverenju. Čitamo iz istorije, crkvene istorije, u 4. veku, vama koji nešto znate iz crkvenog života, verovatno ste čuli za Jovana Zlatoustog. Jovan Zlatousti je živio u 4. veku i bio je u Konstantinopolu kao glavni propovednik i veoma veliki, moćni Boži sluga. Jovan Zlatousti se zvao Zlatousti zato što je tako govorio, kao da to nije čovjek govorio, nego kao da je anđeo govorio preko njegovih usta. I mase ljudi su išli za njima. Osnovao je ogromnu crkvu u Istanbulu, Konstantinopolu. I jednog dana rimski imperator je zatvorio Jovana Zlatousta i pozvao svoje savjetnike i pita im: šta da radimo sa njime? Da li da ga bacimo u zatvor? Ne, reče jedan od savjetnika. On to voli. On jedva čeka da nađe neku samoću, neku ćeliju gde može da se približi još većima sa svojim molitvama Bogu. To nemoj da uradi slučajno.
Drugi kaže, ja imam predlog. Odrubite mu glavu. Ne, kaže drugi savjetnik. Pa on to želi, on to propoveda. Kad čovjek napusti ovaj zemaljski život, on odmah ide u prisutnosti gospodnje. To nikako ne možete da uradite. A treći kaže, znate čega se on boji. Naterajte ga da učini greh. Jer to je jedina stvar od koje se on boji. Greha. Takav je bio isto i Jovan Krstitelj. On je imao straha samo od greha. Nije bilo zemaljske sile kojoj se on savijao, od koje se on plašio. To što je Jovan poslao učenike da pitaju ko je Isus Hristos, nije poslao zbog sebe, nego zbog svojih učenika. Jovan nije trska koju ljulja svaki vetar. U ovome, braći i sestre, ja sam rekao, mi ne slavimo Jovana, niti Jovan to ne želi da ga slavimo, nego da ga poštujemo kao velikoga, svetoga, Božega čoveka i da se ugledamo na njega. Kako je on bio čvrst, tako i mi da budemo u našoj duhovnoj čvrstini. Biblija nas uči, piše u poslanici Efežanima 4.14, da ne budemo više mala deca koju ljulja i zanosi svaki vetar nauke u laži čoveče i putem prijavare. Nemoj da budemo mala deca da nas svaka lažna nauka vrti levo desno kao trsku vetar. Jovan Krstitelj nije bio takav. On je bio čvrst, nepokolebljiv. Ili kako kaže apostol Jakov, koji se dvoumi, čovek koji se dvoumi, nepostojan je u svim putovima svojima. Takav nije bio Jovan Krstitelj. To je duhovna vrlina koja je svima nama potrebna da budemo uvereni, da budemo tvrdi. Ovakav čvrsti, postojan i nepoljuljan bio je Jovan Krstitelj. Takvi trebamo i mi i tako treba se ugledamo na njega u ovoj stvari. Još nešto. Jovan Krstitelj je živeo u velikom samoodricanju. Dalje kaže Gospod Isus za njega, u vezi njegovog karaktera. Šta ste izašli da vidite? Čoveka u meke haljine obučena? Eto koji meke haljine nose po carskim su dvorovima. Gospod Isus ovde postavlja još jedno pitanje, koje je vrlo provokativno za njegove slušače, u vezi Jovana. Odnosi se na Jovanovo samoodricanje. Vi znate da veliki vojskovođe kroz istoriju, pravi vojskovođe, oni stavljaju svoj život na rizik i stavljaju se da budu prvi u redovima ispred svoje vojske. Vi znate da veliki atletičari se odriču mnogih udobnosti života koje drugi prihvataju zdravo za gotovo, samo da bi postigli ciljeve za koje su se posvetili. Ljudi stavljaju svoje živote u rizik i na svim poljima nauke samo da bi mogli da uspiju, da bi pomogli drugima. I ovaj Gospod Isus kaže, ljudi koji se oblaču u meke haljine po carskim su dvorovima, a ne u pustinji. A vi ste izašli u pustinji. Da li ste izašli u pustinji da vidite čoveka koji je obučen u meke haljine? Ne, piše Matej 3.4 za Jovana kako se on oblačio. A Jovan imaše haljinu od dlake kamilje i pojas kožan oko sebe, a hrana njegova biješe skakavci i med divni. Kamilja dlaka je slična dlaki koze. Pokušajte da tako nešto obučete, pa da vidite kako to bode. Njegov način života bio je protest protiv načina života onih koji su u Izraelu dozvoljavali sve svojemu telu. Istoričari govore da ljudi koji su hteli u ono vreme da se dodvore ljudima na položaju, na vlasti, morali su sebi da naprave pompazne haljine od svile meke da bi ušli u dvorove carske. Carevi su to voljeli, to su oni opravdavali, želili su da vide kad neko uđe u njihov dvor da je vrlo obučen u takve pompazne haljine. Međutim, tako su oblačili neki književnici i farizeji kad su dolazili kod Iroda. I car je to ohrabrivo, ali to nije bila praksa Jovana Krstitelja.
Jovan Krstitelj nije tražio dok je bio na zemlji da ugađa svojemu telu, nije on želio da ugađa ljudima, zato je fizički i simbolično jeo i oblačio se suprotno od ondašnjeg licemernog političkog i religijodnog života. On je bio, nije bio zainteresovan za lak život. Niti je bio zainteresovan da ga ljudi priznaju, za priznanje u svetu. Za njega svetski standardi nisu imali nikakve atrakcije. Jovanova misija bila je jako uzvišena. Njegova odanost službi koju mu je Bog dao, prevazišla je lične udobnosti i interese njegove. Kao što je za njega prorečeno u Starom Zavetu, on je uzeo zavet kad se rodio, samog rođenja, zavet Nazireja. Ako niste znali šta je zavet Nazireja jeste kada se neko odluči u izvesnom vremenu, intervalu vremena, da se neki stvari odriče u jelu, piću, odevanju i tako dalje. Anđeo, prije nego se rodio Jovan Krstitelj, kazao je njegovom ocu Zariji, njegovi roditelji su bili Zarija i Elisaveta. Kazao je anđeo Gavrilo ocu njegovome prije nego se rodio, jer će biti veliki pred Bogom i neće piti vina ni silovita pića i napunit će se Duha Svetoga još u utrobi majke svoje, piše u Evanđelju po Luci 1.5. Pored toga što nije pio vino i silovito pića, ovaj zavet je podrazumevao da nikad ne šiša svoju kosu i da nikada ne dirne mrtvog čoveka, jer je mrtav čovek ceremonijalno nečist. Čak ni grožđa nije smeo da jede. I zato Jovan je nosio dugačku kosu. Jer to je bio zavet Nazireja, da nosi dugačku kosu. Kod Jevreja je bio običaj, i kod muškog i kod ženskoga, da su ljudi s vremena na vreme pravili taj zavet nazirejstva, a taj zavet nazirejstva je trajao prema tome koliko neko to hteo da traje, nekoliko nedelja, nekoliko meseci, pa nekad i godinu i do dve. Međutim, Biblija nam otkriva da su bili tri čoveka u Svetom pismu koji su uzeli životno nazirejstvo. Napravili su od početka zavet životnog nazirejstva. Takav je bio Samson u svoje vreme, znate da Samson ima dugačku kosu. Takav je bio prorok Samuilo i takav je bio Jovan Krstitelj. Jovan Krstitelj je uzeo nazirejstvo od samog početka. Ovo je bilo doživotno i bilo je dragovoljno samoodricanje u službi Gospodu. Jovan nije mislio, niti je verovao da ovo samoodricanje ima neke posebne zasluge pred Bogom. Mi možemo u crkvenoj istoriji da nađemo ljudi koji su bili velike askete. Ima čak ljudi koji su po 10, 15, 20, 30 godina proveli na nekom stubu stojeći ili sedeći. Pokušavali su na neki način samo odricanjem da steknu neke zasluge pred Bogom. To je pred Bogom gad. To Bog ne podnosi. Jovan se odricao ne da bi stekao zasluge. Jovan se odricao da bi mogao da osposobi sebe mnogo više za službu Gospodnju. To je bila samo disciplina koja mu je i duhovno i fizički pomagala da bolje obavi svetu službu koju mu je Bog dao. Zato Jovan nije verovao da samo odricanje njegovo ima neke zasluge pred Bogom, nego zato da bi mogao bolje, kao što jedan atletičar neće da jede, nego se odriče jela, da bi uspeo u utrčanju ili bokser ili bilo ko drugi. E tako je Jovan isto verovao da mu je to pomoglo u službi Gospodnje. Jovan je tako živao skromno, a ne raskošno. Da je hteo živeti raskošno, Gospod Isus kaže, on bi živao na carskim dvorovima, ne u pustinji. Ne u pustinji. I još nešto, Jovan nije počeo u pustinji, a završio na carskim dvorovima. Dakle, Jovan nije počeo samo odricanjem, a u starijim godinama promijenio svoje mišljenje, kao što narod mogu da pomisli sada. Jovan je ostao postojan od samog početka do kraja.
I nije bio poljuljen u svojemu mišljenju. To je karakter Jovana Krstitelja. U tome mi trebamo da sledimo Jovana. U tome mi treba da se ugledamo Jovana. I kada slavite Jovana Krstitelja, nemojte ga slaviti sa čašom i flašom i žderanjem, nego ugledajte se u njega kakav je on život živeo i proslavio Gospoda Isusa. To je poruka. Kakva je njegova služba, da vidimo. Sve do pojave Gospoda Isusa niko nije imao takvu privilegiju da bude pozvan u takvu časnu službu i veliku službu kao što je bio Jovan Krstitelj. Zato treće pitanje koje Isus postavlja narodu jeste ovo. Ili šta ste izašli da vidite? Proroka? Mi znamo iz Svetoga pisma da je Jovan Krstitelj bio prorok. Pored svojih učenika on je imao sledbenika od naroda jako mnogo. I narod je njega smatrao za proroka, piše nam u Evanđelju po Mateju 14:5-21:26. Proročka služba je počela još od vremena Mojsija i trajala je sve dokle Jevreji nisu otišli u asirsko-vavilonsko ropstvo. I zatim nastao je tajac u istoriji jevrejskog naroda 400 godina. Bog nije slao ni jednoga proroka i posle 400 godina tišine nebo je ponovo progovorilo i poslala je svojega posljednjega i velikoga i najvećeg proroka Jovana Krstitelja. U svojoj službi on je nadvisio sve proroke. Kao posljednji prorok Staroga Zaveta, on je imao privilegiju. Ne samo da će da kaže, da prorekne da će da dođe Mesija Hristos, nego da kaže, on je došao, on je tu. To je bila služba Jovanova. U tome je bila njegova veličina. Bog je spremio Jovana Krstitelja od utrobe majke za ovu uzvišenu službu. Gospod Isus kaže, da ja vam kažem, prorok je on i više od proroka. On je mnogo, mnogo veći nego običan prorok Staroga Zaveta. Bio je nadahnut Svetim Duhom da objavi dolazak Mesije cara i da ga predstavi pred narodom jevrejskim i pred celim svetom. Bio je njegov preteča. On ga je krstio, Gospoda Isusa. Svi su proroci prije njega govorili, doći će Mesija, doći će Mesija. A Jovan je Krstitelj govorio, gle, jagnje Božje, kad ga je video da dolazi iz judejsku pustinju na Jordan, gle, jagnje Božje, koji uze grijehe svijeta na sebe. Jovan nije rekao, evo doći će, nego rekao, evo ga, došao je, on je tu, on je s nama. Imao je privilegiju da predstavi Mesiju kojega su proroci prije njega propovedali. I zato Jovan javno je rekao, kad je Gospod Isus kazao ove riječi za Jovana, on je uzvisio svoju misiju, uzvišio si Jovanovu misiju. A Jovan nije hteo da ga ljudi veličaju kao nekoga velikoga čoveka, odnosno sveca, jer on sam za sebe to nije tako govorio, nego je rekao, onaj treba da raste, Hristos treba da raste, a ja da se umanjujem. To je bila velika poniznost. A Gospod Isus kaže da je Jovan ne samo prorok, nego i veći od proroka. I posle ovoga citira proroka Malahiju, 3:1, gde tamo piše, jer je ovo za Jovana, onaj za koga je pisan, eto, ja šaljem anđela svojega pred licem tvojim koji će pripraviti put tvoj pred Gospodom. Biblija je prorekla da će da dođe Jovan Krstitelj, da pripravi put Gospodu Isusu i naziva ga anđelom. Anđel znači vesnik. I zato negde ćete vidjeti u nekim ikonama Jovana Krstitelja sa krilima. Jovan Krstitelj krilati. To je neki umetnik napravio zbog toga što je pročitao ovde u Malahiji poslaće anđela svojeg. Da pripravi put Gospodu Isusu. Dakle, Jovan Krstitelj je bio ispunjenje proroštva, ali bio i veliki, najveći prorok.
Gospod Isus postupno navodi narod do glavnog pitanja. Tri puta on pita narod, šta ste izašli u pustinju da vidite? Prvi put koristi poznatu ilustraciju, trsku koju ljulja vetar. Ne, niste. Ili pak, drugu priznatu i poznatu ilustraciju, Gospod Isus koristi čoveka u meke haljine obučena, to nije Jovan. Vi ste izašli da vidite i da čujete proroka, da, ja vam kažem, i više od proroka. Svi koji su znali stari savjet o dolasku Mesije, svi su znali da prije nego dođe Mesija, pred njim će da dođe prorok Ilija, koji će da mu pripravi put u pustinji. I zato je narod izašao u pustinji da vidi ili to je Ilija koji je došao sa neba. Gde također Gospod citirao Isaiju 40. glava 3. vrsta, gde je prorečeno: glas je nekoga koji viče, pripravite u pustinji put Gospodnji, poravnite u pustoši stazu Bogu vašem. I Jovan je rekao: ja sam glas koji viče u pustinji. Jer ovaj svet, ovaj narod je ništa drugo nego jedna duhovna pustinja. Narod je duhovno siromašen, obogaljen. I zato narod treba da pripravi put u svoje srce, da primi Gospoda cara i da ga veruje. To je bila služba Jovana Krstitelja. Da pripravi narod za Gospoda i Gospoda za narod. Jovan je dakle imao jedinstvenu službu. Jovan je također bio najveći čovjek kojega je žena rodila do onoga vremena. Evo što kaže Gospod Isus za njegovu nastavku, 11. vrsta. Zaista vam kažem, ni jedan između rođenih kod žena nije izašao veći od Jovana Krstitelja, a najmanji u carstvu nebeskom veći od njega. Svjedočanstvo Gospoda Isusa o Jovanu jeste ogromno, jeste zaista veliko. Ovako nešto nije rečeno do sada niti o jednom čovjeku starog zavjeta, niti u novom zavjetu. Još tvrđu svojih reći potvrđuje kada kaže: zaista vam kažem. To su riječi Hristove. U grčkom jeziku riječ zaista znači amen. A kad se nešto kaže amen, to znači tako je, tu nema mijenjanja. I Gospod Isus kaže: amen vam kažem. Sve do Hrista, sve do mojega dolaska, veće ličnosti na pozornici istorije nije bilo od Jovana Krstitelja. On je najveći kojega je žena rodila, sem Hrista Isusa. Jer Isusa je rodila devica, nije obična žena. Gledano sa zemaljske perspektive, Jovanov karakter i službu učinilo ga je najvećeg od sviju proroka, sem Gospoda Isusa. Jovan, dakle, nije peskičmenjak ili mekušac koji živi u meke haline, već čovjek čvrste kičme i velikog poziva. Ne samo kao ljudsko biće, već kao i prorok. I nije izašao veći od Jovana Krstitelja. Jer je imao zadatak da predstavi narodu samoga Mesiju, Boga čovjeka, koji se javi u obliču tijela čovjekova. Savršeni čovjek je savršeni Bog. Došao je na zemlju, pohodio našu planetu pre 2000 godina. I Jovan Krstitelj imao tu priliku i privilegiju da ga predstavi pred narodom. Čak ispunjen Svetim Duhom, njegov otac Zarija rekao je u Evanđelju po Luki 1.76 piše: ti dijete, nazvaćeš se prorok najvišeg, jer ćeš ići naprijed pred licem Gospodnjim da mu pripraviš put. Zato se Jovan Krstitelj zove i preteča, jer je išao ispred Gospoda Isusa da mu pripravi put. Ali Gospod Isus je rekao nešto u drugom dijelu 11. stiha, što zbunjuje mnoge tumače Svetoga Pisma i mnoge hrišćane. Sad Gospod dalje kaže: a najmanji u carstvu nebeskome veći od njega. Šta je Gospod mislio?
kaže, s jedne strane nije bilo većeg čovjeka kojega majka rodila od Jovana Krstitelja do tada, a najmanji u carstvu nebeskome veći od Jovana. Kada kaže u carstvu nebeskome, nije mislio na prvom mjestu nebo. Ne, to nije mislio na nebo, već je mislio na carstvo koje je Hristos trebao da postavi na zemlji. Ali oni su cara odbacili. I umjesto da on sedne na Davidovom prestolu i da caruje iz Jerusalima celom zemljom, oni su ga stavili na krst i razapeli. Umjesto da mu stave krunu zlatnu na glavu, oni su mu stavili krunu trnja na krstu Golgote. Jevreji su cara odbacili. Carstvo nije postavljeno, ali carstvo će ponovo doći. Hristos treba ponovo da dođe, dragi prisutni. Hristos, naš spasitelj i Gospod, će ponovo doći sa neba vrlo skoro i postavit će svoj prestol u Jerusalimu i carovat će nad čitavom zemljom i uklonit će svako prokletstvo. Ono što danas pokušava da uradi novi svjetski poredak i NATO pakt, to će Gospod Isus da uradi. I Satana inspiriše ove ljude da to urade. Jer niko nije u stanju da uspostavi taj savršeni poredak na zemlji bez Gospoda Isusa Hrista. To je satanska kamuflaža što danas pokušava novi svjetski poredak i Ujedinjene nacije da urade. Gospod Isus će to da urade. Kad bude došao i kada bude u njegovo carstvo postavljeno najmanji vernik u tome carstvu, bit će veći po privilegijama nego što je Jovan Krstitelj imao privilegije. Jer će živjeti sa carem nad carevima njegove slave. Ali, to se odnosi također i u naše vreme, vreme crkve. A najmanji u carstvu nebeskome, veći od njega, od silaska, od Golgote pa ovamo do današnjega dana, svaki čovjek i žena koji se obrati Isusu Hristu, primi Hrista kao svoga spasitelja, veći je od Jovana Krstitelja koji je bio pre Hrista. U čemu je veći? Ne po položaju, nego po privilegijama. Po privilegijama. Pogledajte, na primjer, znanje koje je Jovan Krstitelj imao. I znanje koje mi danas imamo. Znanje koje mi danas imamo posle Golgote, posle silaska Svetoga Duha, prevazilazi znanje svih proroka i znanje Jovana Krstitelja. Jovan Krstitelj je jako malo znao o krstu Golgote. Jovan Krstitelj je jako malo znao o dovršenom delu Isusa Hrista. Jovan Krstitelj nije imao otkrivenje koje mi danas imamo. Jovan Krstitelj nije imao privilegije koje mi imamo, ali je on fenomenalno, do maksimuma iskoristio svoje privilegije i položaj koje mi je imao. I još nešto. Vernici Staroga Zaveta nisu imali jednu ključnu razliku između nas i njih, a to je da Sveti Duh živi u njima kao što živi Duh Sveti u nama od silaska Svetoga Duha pa do danas. U Starom Zavetu ljudi su imali Svetoga Duha na njima, u Novom Zavetu mi imamo Svetoga Duha u nama. U duhovnom carstvu u kojemu mi živimo imamo pristup u mnogo dublje znanje Božje istine nego Jovan. Mi sada jasno vidimo krst, tajnu krsta. Mi znamo da je Mesija došao. Mi znamo da je umro na krstu Golgote za grijehe naše. Mi znamo da je Mesija vaskrsnuo. Mi znamo da se vazneo. Mi znamo da je danas Mesija na nebu. I mi znamo da će ponovo doći. To Jovan nije znao. Ali je znao da će on da dođe i znao je da je došao prvi put. Dakle, znanje koje mi danas imamo, privilegije znanja koje ja i ti imamo danas, veće je nego znanje koje imao Mojsije, nego Samuilo, nego Avram, nego Ilija, Isaija i Jovan Krstitelj. I u tom smislu, mi imamo mnogo veću odgovornost nego što su oni imali. I mi imamo mnogo veće mogućnosti da doživljavamo Boga nego vernici Starog Zaveta, a tako isto i Jovan Krstitelj. Osnovna razlika između nas i njih jeste u tome što imamo Svetoga Duha u nama.
Imamo mogućnosti da doživimo Boga mnogo više nego bilo ko u starom zavetu. Kada se tiče opravdanja pred Bogom kroz veru u Isusa Hrista, mi stojimo na istoj ravni, kako Abraham, tako svi starozaveti, tako i mi. Ali mi imamo neizmjerno veće privilegije u Novom Zavetu nego svi u Starom Zavetu. U Starom Zavetu se zovu robovi, a mi smo sinovi i kćeri Božje. A nažalost, mi ne koristimo privilegije kao što je Jovan svoje koristio. On je svim srcem verovao Mesiji i ceo svoj život predao samo njemu. Jovan je veliki ukor nama, danas koji živimo, a posebno propovednicima, jer je živio velikim samoodricanjem. Jovan Krstitelj u vrlinama prevazilazi mnoge hrišćane danas. Pogledajte samo kakvu je poniznost on imao, kakvu neustrašivost, kakvu nepokolebljivost, kako samoodricanje, kakvu veru. To su vrline koje mi trebamo da učimo od Jovana Krstitelja. Mi ne koristimo naše privilegije kako bismo trebali da koristimo. Mi imamo ogromno duhovno nasljedstvo koje, kada bismo mogli, kada bismo htjeli da koristimo, mi bismo zaista bi svet osjetio da mi postojimo. Kako je svet osjetio kad je Jovan Krstitelj došao na svet? Biblija kaže, Jovan Krstitelj nije učinio niti jednoga čuda, ali sve što je govorio za Isusa bila je istina. I u tim njegovim riječima bila je snaga, bila je vatra, bila je energija, jer je izvirila iz srca koje je predano, posvećeno Bogu. Zašto danas nas svet bez duše? Zato što smo mlaki, zato što smo bez kičme, zato što nemamo tvrdog uverenja, zato što smo pljutavi, zato što pravimo kompromis. Mi ne koristimo svoje privilegije koje imamo, koje su veće nego Jovanove. Nama su darovane, kaže Biblija, sve božanske sile koje su potrebne ka životu po božnosti. Po privilegijama mi smo veći od Jovana, a nažalost trebamo da se stidimo pred Jovanom, jer ih ne koristimo ni delić onoga što je on koristio svoje privilegije. Ja mislim da vam je sad jasno. I da vidimo vrhunac Jovanove službe na kraju. Gospod nastavlja pa kaže, a od Jovana Krstitelja do sada carstvo nebesko na silu se uzima i sileđi je dobijaju ga. Jer svi proroci i zakon proricali su do Jovana, a ako hoćete verovati, on je Ilija što će doći. Kao prvo želim da pogledamo ko su sileđi koji silom uzimaju ovo carstvo koje je ovo propovedao Hristos. A od vremena Jovana Krstitelja do sad carstvo nebesko na silu se uzima i sileđi je dobijaju ga. Termin carstvo nebesko odnosi se na opštu Božju vladavinu. To je njegova volja, njegovo delo za čovečanstvo, posebno za Jevreje. Carstvo nebesko predstavlja nameru, poruku, principe, zakone, aktivnosti koji se odnose na celo čovečanstvo i na Izrael. Od pojave Jovana Krstitelja, ovo carstvo nebesko popraćeno je žestokom reakcijom i protivljenjem. Protiv propovedi, protiv Jovana Krstitelja, kad je on počeo da propovede. Prema ovome carstvu mnogi su se odnosili nasilnički. Književnici i farizeji su napali Jovana verbalno, a Irod ga je napao i fizički kad ga baci u tamnicu. Carstvu nebeskom su se ponašali nasilnički i suprotstavili i odbacili svi vođe jevrejski. Ubrzo će oni da ubiju Jovana, a i ne samo Jovana, nego i onoga o kome je Jovan govorio, pretrču Gospoda Isusa. Počeo od Jovanove propovedi pa do pojave Krista, Bože carstvo se od naroda na grubi način otima. I sileći je kao što je Irod i prvosveštenici, farizeji i sve jevrejske starešine su pokušali osujetiti ulazak naroda u to carstvo nebesko. To je Gospod kazao u
Matej 23:13 kaže, teško vama književnici i farizeji licemeri što zatvarate carstvo nebesko od ljudi, jer vi ne ulazite niti date dolaze koji bi te. I danas ih ima jako mnogo koji pokušavaju da ljudima smetaju da idu u crkvu, koji pokušavaju da svaki način da osujete ljude da idu u crkvu. I nažalost, među njima ima mnogo svešteniku koji diže ogromnu pršinu kada vide da se neko promeni, da neko želi da sledi Hristu, da neko želi da čita sveto pismo. A tima se na silu carstva, ne sile džije se suprostavljaju. To je negativna strana ove istine, ali postoji još jedna pozitivna strana ove istine. A Luka piše u 16. glavi 16. vrsta o toj pozitivnoj strani ovoga teksta. Zakon i proroci su do Jovana, od sada se carstvo Bože propoveda evanđeljem i svaki navaljuje da uđu njega. A on je isto što je rečeno u Mateju. Ipak bilo je onih koji su ognjenim dukom želeli da i ulazili su u carstvo Božje. Verovali su evanđelje, primili su Mesiju Hristu u svoje srce, predali su svoje živote Hristu da ih spasi. Išli su uskim putem. To su ljudi i žene koji su bili puni odluke, samodricanja i želeli su da se pokore voli Božje kao što je bio Jovan Krstitelj. A Jovan Krstitelj je zapario ljude da veri u Hristu. U carstvo Bože se ne ulazi sa pola srca, već valja navaliti i suprostaviti se svim prepregama. Ako imate da vas ljudi smetaju tome što verujete, nemojte da otpustite to. Isus je rekao, navalite da uđete na tijesna vrata, jer će mnogi željeti jednoga dana, neće moći. Sada navalite da uđete tako na tijesna vrata verom u Hrista, Isusa i pokajanje. Svetski sistem je neobično jak. Satanske sile su ogromne, ali uz Božju blagodat mi možemo sve da se vladamo i da uđemo ne svojom silom, nego Božjom silom u Božje carstvo, da budemo spašeni, da se na novo rodimo. Dakle, ovaj stih, videli smo, ima dvostruki smisao. Dva stiha nam to objašnjavaju. I Jovan Krstitelj je svršetak zakona i proroka, kaže Gospod Isus. Jer su svi proroci zakon proricali do Jovana. Proricali do Jovana. Na zakon Gospod je mislio pet knjiga Mojsijevih, a na proroke mislio je na sve proroke u Starom Zavetu do Jovana. I svi su proroci proricali da će Mesija Hristos da dođe, a Jovan je završio starozavetno proricanje. On je bio most proricanja i dolaska i veza između starog i novog zaveta. Zato pisac Jevrejima piše u 11. prvoj glavi, prvi stih, Bog koji je nekada mnogo puta i različitim načinom govorio ocevima preko proroka, govori nama u posljednjeg dana ovih preko sina. Bog više ne govori preko proroka, Bog nama govori direktno preko sina svega, Isusa Hrista preko novog. Od Jovana ko ovamo propoveda se radosna vest da je Isus došao. Jovan Krstitelj je kraj jedne epohe i početak nove. Pisac Jevrejima kaže u 9. glavi 15. vrsta i zato u Novome Zavetu i zato je Novome Zavetu posrednik da kroz smrt koja bi za otkup od prestupaka u Prvome Zavetu obećanje večnog života, večnog nasljedstva prime zvanje. Dakle, Isus Hristos je umro za vernike Staroga Zaveta, umro je za vernike Novoga Zaveta, ako mi vjerujemo. Jevreji su očekivali da dođe Ilija pred Mesijom, da siđe s neba. A Jovan Krstitelj nije došao sa neba, nego došao sa zemlje. Iako je imao sve osobine Ilije, Gospod im kaže, ako hoćete verovati, on je Ilija što će doći. Jovan je došao u duhu i sili Ilije. Luka 1.17. Čak se oblačio i služio ko Ilija. Matej 3.4. Jovan imao poruku za narod. Njegova poruka bila poruka pokajanja i poruka suda ako se ne pokaju. Ono što je prorečeno u Isaiji 43 da će onda bude glas u pustinji, to je Jovan ispunio. A
Ali u Malahiji 4.5 je prorečeno da će Ilija da dođe. Evo ja ću vam poslati Iliju proroka prije nego dođe veliki i strašni dan gospodin. To znači prije nego bude Isus Hristos došao na zemlju. Druga polovina velikih nevolja se zove u Bibliji strašni dan gospodin. Prije nego dođe ta druga polovina velikih nevolja, Bog će sa neba da pošalje proroka Iliju i Mojsija ponovo na svijet. Ako želite da znate gdje to piše, čitajte u Otkrivenju 11. glava 3-12. Jevrejski vođe su odbacili gospoda Isusa Hrista, cara, i odbacili su preteču. Slepota je pala u dio Jevrejima i Jevreji su bili zaslepljeni svojim nevjerstvom. I sada neko vreme Bog je ostavio Jevreje na strani i počeo je od svakoga naroda, plemena i jezika da sabira sebi narod u crkvu. I kada se sabere crkva i kad crkva na novorođeni gospod Isus bude došao i uzeo na nebo, tada će ponovo da počne da radi sa Jevrejima i da zaista završi svoje obećanje Avramu i Patrijasi. Gospod je znao da oni neće da prime Iliju, zato je postao Jovana Krstitelja. I gospod Isus na kraju završava ovu svoju poruku riječima: ko ima uši da čuje, neka čuje. Gospod je ove riječi koristio često puta. Ove riječi podrazumevaju najuzvišeniju i neometanu pažnju sa naše strane. Nauka o Jovanu i onome što je Jovan propovedao od velike je važnosti. Oni koji su pažljivo slušali Jovana i ono što on govorio, primili su tu poruku u svoja srca, što je Jovan govorio o Hristu. Razumeli su i bili su spašeni. Međutim, nažalost, ogromna većina Jovanovih i Hristovih slušača ostali su gluvi i slijepi. Gospod Isus je kazao na drugom mjestu Matiju 13.16: a blago vašim očima što vide i ušima što čuju. To je rekao za sebe, jer mnogi su prije ovog vremena željeli da ovo čuju i da vide, nisu imali takve privilegije. A blago vama, blagoslovljeni ste vi koji imate tu privilegiju da vidite i da čujete ovo što vidite i čujete. I zato na kraju gospod kaže: koji ima uši da čuje, neka čuje. I gospod očekuje od nas da mi pažljivo slušamo, da bismo primili i razumeli poruku. Mi imamo oči da vidimo njegovo delo. Imamo uši da slušamo njegovu nauku. Dao nam je razum da ga razumemo. Imamo ruke da radimo njegovo djelo, noge da činimo njegovu volju. Trebamo dakle biti predani gospodu kao Jovan, koji ima uši da čuje, neka čuje. Ovo je istovremeno veliko upozorenje onima koji dođu u crkvu, a spavaju na svojim ušima. I ništa ne slušaju i razmišljaju o drugim stvarima. Satana je došao, ukrao im misli da ne mogu da čuju, da ne mogu da razumiju, kaže gospod Isus, da se ne bi spasili. I zato gospod daje upozorenje: kojima uši da čuje. Ne misli se bukvalno ove uši, nego one unutarnje uši. One uši srca koje slušaju, koje svataju, koje primaju, koje donosi rod u srcima, menja život. To gospod Isus. Mi imamo mnogo veće privilegije od Jovana, ako vjerujemo gospoda Isusa. Najmanju carstvu nebeskome veći od njega. Prava veličina nije da budemo kao Jovan Krstitelj. Prava veličina jeste da budemo kao gospod Isus Hristos. To je novozavjetno učenje. Da budemo navik na njega. I zato najmanju carstvu nebeskom, najmanju u Hristovoj crkvi može da bude po privilegijama, ako želi da veruje.
i po posvećenju ako hoće da veruje već. Zato primimo danas Gospoda i Spasitelja Isusa Hrista, kojega je Jovan propovedao. I nemoj da napravimo grešku koju su Jevreji napravili, da su ga odbacili, jer ih je to sablaznilo. On je rekao: blago onome koji se ne sablazni mene. Koji ima uši da čuje,